Posle gotovo 15 godina na tržište Evrope vraća se jedan skoro zaboravljeni model. U pitanju je Toyota Camry. Nalazimo se u Šibeniku na međunarodnoj prezentaciji ovog najprodavanijeg sedana u D i E segmentu. Da vidimo šta to novi Camry ima novo da nam ponudi. Dok modeli Auris i Avensis polako odlaze u legendu, na evropsko tržište vraćaju se dva velika imena, Toyota Corolla i Toyota Camry. Na pres prezentaciji u Šibeniku u Trogiru predstavljen je model Toyota Camry Hybrid Dynamic Force. Dakle, osma generacija Toyota Camry na ovo tržište stiže u jednoj varijanti, 2.5 hibridni motor sa 218 konjskih snaga. Toyota Camry Hybrid sa samostalnim punjenjem u Evropu stiže sa potpuno novim hibridnim električnim sistemom. Benzinsko-električni pogon kombinuje smanjenu potrošnju goriva i nižu emisiju štetnih gasova. U prevodu to glasi fabrički projektovanih 4,2 litre benzina na 100 km ili u našoj nešto agresivnijoj vožnji 5,1 litar. Emisija ugljen dioksida spuštena je na ispod 100 grama po kilometru. Maksimalna brzina ograničena je na 180 km na čas, a ubrzanje do 100 km na čas je solidnih 8,3 sekunde. Sa blizu 5 metara, dužina osmog po redu Camrya u potpunosti u skladu sa D segmentom. Kada se na to dodaju širina od 184 cm i visina od 1,5 m, dobija se jedna vrlo prostrana limuzina. Razmak od tla iznosi nepunih 15 cm, što se i tekako osjeća u vožnji. Prednji LED farovi u kombinaciji sa dnevnim svetlima upotpunjuju luksuzan izgled ovog sedana. Maksimalan kapacitet prtljažnika iznosi 524 litra ili 500 litara sa podešenom zadnjom klupom, kako bi se povećao komfor putnika pozadi. Nema više dosadnih automobila. Tako je vlasnik Toyota najavio svoju filozofiju u kojem će ovaj brand ići. A vožnja nove Toyota Camry je sve samo nije dosadna. Prilagođenu TNG ili KGA platformu odlikuju pre svega spušteno težište vozila kao i prebačena lokacija baterija za hibridni pogon ispod zadnjeg sedišta. U unutrašnjosti nove Toyota Camry ističu se tri moderna displeja. To su centralni multimedijalni displej od 8 inča, dvodelna analogna instrument tabla kao i kolorni head-up displej od 10 inča. Kada se tome doda touchscreen displej za podešavanje klime na naslonu zadnje klupe, jasno je zašto interijer Toyota Camry predstavlja pravu malu tehnološku revoluciju u ponudi ovog proizvođača. Od dodatnih sistema bezbednosti novi Camry posjeduje automatsko paljenje i gašenje dugih svetala, sistem za prepoznavanje saobraćajnih znakova, kao i sistem za izbjegavanje sudara sa detekcijom pešaka. Vožnja Jadranskom obalom u novoj Toyota Camry je zaista posebno iskustvo. Sjajna dinamika vožnje, odlično ponašanje u krivinama i udobnost su tri stvari koje bih istakao kod nove Toyota Camry. Toyota Camry Hybrid Dynamic Force na domaće tržište stiže sa početnom akcijskom cenom od pristupačnih 32.900 evra u osnovnom paketu. Cena ide sve do 41.000 u najskupljem premium izdanju.